Ova rođena Sarajka zbog agresije na Bosnu i Hercegovinu napustila je rodni grad i sa porodicom odselila u Novi Sad, zatim u Vancouveru, Kanadu. Vjerovatno nije ni sanjala da će jednog dana biti prepoznatljivo lice u svojoj zemlji, a sve zahvaljujući svojoj ljepoti i šarmu. Učestvovala je na takmičenju za Miss World Canada 2014. i izborila mjesto među 16 najljepših djevojaka. Učestvovala sam sad nedavno za Miss World Canada. To je organizacija koja je posvećena da se pomaže djeci, oboljeloj djeci, da im inspiraciju i nadu za bolji život. I više se radi o humanitarnom radu. Nije više ono kao Miss Universe gdje se gleda samo ljepota. Znači, gledate kompletno, znači, i školovanje, i manekenstvo, i fotogeničnosti, i kako pomažeš djeci i sve to. Samo učešće na ovom takmičenju za Sunčicu je bila velika čast i iskustvo. Dosta je uložila u svoj izgled i pripreme za ovo takmičenje. Rekla sam im da sam iz Sarajeva, to piše u mojoj biografiji. Pripreme su bile za fizički izgled, znači teretana, joga, čišćenje, znači bez pića nekog, ne pušim inače, zdrava ishrana. I onda uz organizaciju sam pomagala djeci u bolnici. To je sve dio takmičenja da pomažemo za humanitarni rad i sve to. A za Bosnu i Hercegovinu sam skupljala pare za poplave. To je nedavno bilo. U Vancouveru smo skupili $1000 pa smo poslali za Djokovic fund. I to baš mi je bilo drago što sam ja to mogla da pokrenem. Znači, iskoristila sam moju titulu takmičenja i moje sve nagrade što sam dobila da skupim te ljude. Znači, moja pozicija je bila visoka i imala sam tu čast da skupimo te pare i da pošaljemo ih. Sunčica je diplomirala psihologiju i sociologiju na Kanadskom univerzitetu British Columbia, a nakon toga i na odsjeku za ljudske resurse. Iako je od početka takmičenja bila veliki favorit za osvajanje titule Miss World Canada 2014, nije uspjela osvojiti prvo mjesto, ipak neke druge nagrade jeste. Miss fotogeničnosti i najbolje tijelo, znači Miss Positive Body Image i druga za top manekinku. I to je bila meni velika čast, znači jako sam se potrudila da to sve osvojim i bilo je tako. Nažalost, o BiH modnoj sceni ne zna mnogo, pokušava da prati dešavanja i voljela bi jednog dana sarađivati sa nekim domaćim dizajnerom ili brendom. Do tada pitali smo je kako će se njena karijera nastaviti nakon povratka u Vancouver. Evo, sad kad se vratim u Vancouver, iako sam završala fakultet za ljudske resurse, psihologiju, sociologiju, nekako hoću da iskoristim sad ovo što sam se takmičila i moje sve nagrade da uspijevam u modnoj industriji, znači da uđem u neku agenciju, da počnem da se slikam, obožavam da se slikam, bila sam na modnim revijama i to volim, ali najviše volim da se oblačim, da se slikam i želim da imam tu priliku opet da profesionalno tako radim.